Sportska hala u Banom Polju danas je svečano otvorena. Radovi na njenom renoviranju započeti su 22. aprila kada je potpisan ugovor između opštine Bogatić i fondacije Ana i Vlade Divac. Fondacija i Olimpijski komitet Srbije u saradnji sa Međunarodnim olimpijskim komitetom prikupili su sredstva u iznosu od preko 1,5 miliona dinara za obavljanje građevinskih radova na sanaciji poda, zidova, tribina i dela krovne konstrukcije sportskog objekta, dok je opština Bogatić za dodatne radove izdvojila oko 900.000 dinara. Svečanom otvaranju renovirane hale, pored predstavnika lokalne samouprave, prisustvovali su Ana Divac, predsjednica Upravnog odbora fondacije, i Đorđe Višacki, generalni sekretar Olimpijskog komiteta Srbije. Danas smo došli ovde gde smo zajedno sa Olimpijskim savezom Srbije. Ovaj projekat je konkretno finansirao Međunarodni olimpijski komitet, da otvorimo ovu salu, pre svega što znamo koliko je važno da se deca bave sportom i isto koliko je važno roditeljima da znaju gde su im deca i da neko svoje slobodno vreme i afinitete koriste na prave stvari. Ja mislim da je ovo velika stvar da i male sredine kao što je ova imaju priliku za svoju decu da ih pošalju na sport i da odavde dobijemo kvalitetne sportiste koji će predstaviti Srbiju jednog dana u svetu. Objekat se našao na listi državnog programa za obnovu javnih objekata, sportske infrastrukture, nakon podnošenja zahteva Oseka za lokalno-ekonomski razvoj opštine Bogatić, što je i prethodilo saradnji sa fondacijom Ana i Vlade Divac. Sportska hala u Banom Polju izgrađena je 1987. godine i tada je predstavljala reprezentativan sportski objekat. Zbog dugogodišnjeg neodržavanja poprilično je ruinirana, a u majskim poplavama zbog podzemnih voda i prokišnjavanja krova pretrpela je najveću štetu. Kompletnom sanacijom sala je ponovo osposobljena za sve dvoranske sportove. Veoma mi je drago da su meštani mesne zajednice Banovo Polje, naša deca kao i rekreativci dobili ponovo ovaj jedan reprezentativni sportski objekat i da će i čak neke dvoranske ekipe za koje smo do sad morali da tražimo prostor imati mogućnost za bavljanje dvoranskim sportovima. Drago mi je što je ova hala završena i da ćemo moći da treniramo preko zime dok naša ne bude gotova u Bogatiću. Predstavnici lokalne samouprave, obilazeći sa gostima sportsku halu srednje škole u Bogatiću, koja je u izgradnji, upoznali su ih sa planovima i problemima realizacije projekta i završetka radova.